Drage kolege, dobar dan, dobrodošli. Želim da vas pozdravim ispred kompanije Tiger. Moje ime je Srđan Stojanović, nalazim se na funkciji direktora razvoja komplementarnih delatnosti u kompaniji. Pored mene danas ću se obratiti i generalni direktor kompanije, gospodin Nebojša Đenadić. Pa jedan priličan period kompanija Tiger je ćutala, barem za medije, zato što smo interno imali dosta toga da radimo. Odlučili smo da ovih dana podelimo sa vama nekoliko bitnih stvari koje su među vremenu desile za kompaniju, koje su bitne za generalnu javnost, investicijnu javnost, zaposlene i naravno kreatore ekonomske politike, odnosno samu državu. Ja ću vam ukratko dati par osnovnih informacija o dešavanjima u prethodnom periodu i nakon toga najaviti obraćanje generalnog direktora. Znači, u ovom trenutku možemo da konstatujemo da smo uspjeli da prevaziđemo nezavidnu finansijsku situaciju, da stabilizujemo poslovanje i u prethodnom periodu servisiramo i deo duga. Usvojili smo program poslovne i finansijske konsolidacije u decembru prošle godine, a nešto kasnije ćete vidjeti kakav je značaj tog internog akta. I ono što je također jako važno, kompanija je zadržala poverenje ključnih partnera i zaposlenih. Da bismo došli u ovu poziciju, neophodno je bilo komunicirati sa ključnim poveriocima, sa ključnim partnerima, imajući u vidu da je celokupna situacija i atmosfera oko kompanije bila prilično negativna, zašto je naravno najveći krivac sama kompanija, bilo je neophodno uliti poverenje partnerima, kupcima, da se proces proizvodnje nesmetano odvija, da je kompanija u situaciji da servisira porudžbine ka kupcima. Mogu da istaknem da i pored blokade računa od novembra 2013. godine do sredine marta, sam proces proizvodnje nije prekidan jednog trenutka. Poslovni račun je deblokiran u martu 2014. godine, idućeg meseca je Skupština akcionara usvojila odluku o ulasku u takozvani unapred pripremljeni program reorganizacije i ovih dana je pred Privrednim sudom u Nišu usvojen UPPR za Tiger AD i Tiger Obuću kao najveći entitet. Ukratko o nekim poslovnim informacijama za polovinu ove godine, mada smo već pri kraju trećeg kvartala, pa će kompanija vrlo brzo izaći i sa devetomesečnim rezultatima, ali u ovom trenutku baratamo ciframa sa 6 meseci. Možemo da kažemo da je prodaja Tigrovih proizvoda u periodu januar-jun iznosila 861 milion dinara, od toga je u izvozu realizovano 76%. Kao po običaju, vodeća fabrika u izvozu je fabrika Tiger obuća. Vidite da je taj procenat kod njih 81%, ne nešto više od toga. Prodaja programa obuće je porasla u odnosu na prethodni period, na prethodnu godinu za 23%. I mi se iskreno nadamo da ćemo taj trend zadržati i dalje. Ono što je takođe jako važno, to je da smo u prvoj polovini 2014. godine uspeli da postignemo sporazum i obnovimo saradnju sa dugogodišnjim partnerom, to je firma Battistini iz Italije, kao i sa firmom EuroPM iz Nemačke. Započeli smo saradnju sa kanadskom firmom, to je Hound & Craft, za koju je osvojeno u ovom trenutku nekoliko modela za tržište Severne Amerike. Takođe, intenzivirani su i pregovori za isporuku značajnih količina sobstvenog brenda za tržište Kanade. Posebno napominjem činjenicu da se radi o sobstvenom brendu, što znači da Tiger brend i proizvodi pod Tigrovim brendom postaju sve zastupljeniji u našem asortimanu. I mi se nadamo da ćemo uskoro moći da u listi referentnih kupaca uvrstimo i kupce iz Republike Irske. Kao što sam napomenuo, ovih dana pred Privrednim sudom u Nišu usvojen je UPPR, takozvani, za matičnu kompaniju Tiger AD i Tiger Obuću. Šta je cilj UPPR? Cilj je da se postigne, odnosno kroz sam dokument, postignut je reprogram dugova prema finansijskim poveriocima, komercijalnim poveriocima i naravno državi kao jednom od ključnih poverioca kompanije. To je u neku ruku značajni signal stabilizacije čitavog poslovnog sistema i očuvanje proizvodnje i kroz
sam dokument UPPR-a, a mi bismo rekli kroz model koji nas je doveo do ove pozicije, o čemu će gospodin Đelić nešto kasnije reći, nešto više, uspeli smo da sprečimo socijalne tenzije kroz jedan programiran proces smanjenja broja zaposlenih. Nekoliko ključnih fragmenata vezano za sam UPP, znači on podrazumeva period otplate od 7 godina, od čega su 2 godine grejs perioda, kada se plaćaju samo kamate, od 2. do 7. godine ide isplata dela glavnice, što se tiče duga prema poreskoj upravi, on će se otplaćivati u narednih 5 godina, znači prva godina je grejs period, i u narednih 4 godine će ići otplata glavnice duga. Program predviđa poslovnu konsolidaciju kompanije uz pojednostavljenje naše organizacije i eliminisanje nepotrebnih internih transakcija, između ostalog naravno. Inače, sam UPPR podrazumeva i investicioni plan, bez obzira što je kompanija pritisnuta, da tako kažem, vremenom dugova, bez neophodnih investicija ne možemo ići dalje. Usvajanjem ovog dokumenta dobili smo šansu. Znači, nismo rešili problem, dobili smo šansu. Nas u narednom periodu očekuje pre svega koncentracija na osnovne delatnosti, akcenat na sniženju troškova, povećanje tržišnog prisustva i razvoj proizvoda osnovne delatnosti, naravno, prodaja dela imovine koja nije neophodna za obavljanje osnovnih delatnosti i, kao što sam rekao, limitiranje investicionih aktivnosti na one ključne koje donose uštede u poslovnom procesu ili dovode do unapređenja naše konkurentske pozicije. Sve ovo navedeno u narednom periodu treba da stvori jedan efikasan poslovni sistem spreman da servisira svoje obaveze.